Pratite vesti televizije 4S, ja sam Bratislav Lekić, a ovo su događaji koji su obeležili današnji dan. U Leskovcu održana 8. sednica gradskog veća. Za 675 maturanata iz Vlasotinca blizu 2,2 miliona dinara iz budžeta opštine. Sinoć u Leskovcu otvoreni 24. Leskovački letnji festivali. Juče je u Leskovcu održana 8. sednica gradskog veća. Na posljednjoj sednici gradskog veća usvojena između ostalog odluka o završnom računu grada Leskovca za 2023. godinu. Kada je reč o ostvarenim prihodima, budžet grada Leskovca ostvaren je sa 5 milijardi 743 miliona 66 226 dinara, što je za 87,1% ostvarenje plana, kazala je šef odjeljenja za finansije Marija Milosavljević. U konsolidovanom završnom računu budžeta grada Leskovca iskazan je konsolidovani budžetski deficit u iznosu 246 miliona 664 hiljada dinara, kao razlika između ukupno ostvarenih tekućih prihoda i primanja na osnovu prodaje nefinansijske imovine i ukupno izvršenih tekućih rashoda i izdataka za nabavku nefinansijske imovine. Budžet grada Leskovca na dan 31.12.2023. godine ostvaren je sa 5 milijardi 743 miliona 66 hiljada i 226 dinara, što čini 87,1% od planiranog. Grupa prihoda, poreze na dohodak, dobit i kapitalne dobitke planirana u iznosu od 3,2 milijarde dinara, a ostvarena u iznosu od 2 milijarde 717 miliona 367 hiljada i 38 dinara, što je 84,4% od godišnjeg plana i ovi porezi čine najznačajniji izvor tekućih prihoda. Rashodi u gradskoj kasi realizovani su sa 85,2% od plana, sa 5 milijardi 445 miliona 164 919 dinara, dodala je šef odjeljenja za financije, i da je to 26,2% para otišlo na zarade. Najveće učešće u ovoj grupi troškova imaju stalni troškovi sa učešćem od 24,7%, odnosno sa 362 miliona dinara, i izvršenjem od 88,8% u odnosu na godišnji plan, dok najmanje učešće imaju troškovi putovanja sa izvršenjem od 67,3% u odnosu na plan, odnosno sa učešćem od svega 0,6% ili nominalno to iznosi 8,5 miliona dinara. Otplata kamate i prateći troškovi zaduživanja izvršeni su u iznosu od 2 milijarde 151 milijona 918 dinara, što je 75% od planiranih sredstava za ove namene. Subvencije javnim nefinansijskim preduzećima i organizacijama, kao i privatnim preduzećima, za koje su planirana sredstva u ukupnom iznosu od 413,5 miliona dinara, izvršeno su u iznosu od 341 miliona 127 hiljada 722 dinara, što je 82,5% planiranih sredstava za ovu namenu. Ukupni iznos za ovu vrstu rashoda čini 6,3 ukupne potrošnje u budžetu za 2023. godinu. Dotacije i transferi učestvuju sa 11% ukupno izvršenim rashodima ili sa 597 miliona dinara i odnosi se na finansiranje srednjeg i osnovnog obrazovanja i jednog dela socijalne zaštite, kao i podsticaj zapošljavanju i troškove funkcionisanja osnovne primarne zdravstvene zaštite. Socijalno osiguranje i socijalna zaštita, rashodi po ovom osnovu podrazumevaju između ostalog sredstva kojim se finansiraju socijalna prava utvrđena zakonom o socijalnoj zaštiti i obezbeđenju socijalne sigurnosti građana. I za ove namene je ukupno izdvojeno 323 miliona 828 hiljada 618 dinara u prošloj godini. Gradonačelnik Goran Cvetanović u svom obraćanju većnicima kazao da je grad raspolagao sa znatno više sredstava u odnosu na 2022. i da je sve obaveze redovno izmirivao. Znači da smo u prošloj godini utrošili 803 miliona dinara više nego u 2022. godini. Udruženja, klubovi, korisnici, sve ono što se budžetom zacrta, to smo i prema tim korisnicima budžetskih sredstava realizovali. Za oblast osnovno obrazovanje izdvojili smo 279,5 miliona dinara, srednje obrazovanje 217,6 miliona dinara, a za predškolsko obrazovanje 466,5 miliona dinara. Škole nam sad izgledaju mnogo modernije, mnogo savremenije i opremljenije. Da li smo završili s ulaganjem u obrazovanje? Naravno da nismo.
Podsjeću vas da smo u prethodnoj godini za sve osnovce refundirali deo sredstava za nabavku učenika i to po 10.000 dinara za sve srednjoškolce, a za ove namene smo dobili sredstava iz budžeta Republike Srbije. Da se priča o završnom računu grada ne bi svela na pitanje procenta ostvarenja i izvršenja, mogu da vam kažem da budžet ostvarujemo u skladu sa finansijskim kapacitetima, ali i potrebama naših građana. Gradsko veće saglasilo se i sa nacrtom odluke o naknadama za korišćenje javnih površina na teritoriji grada Leskovca, kao i sa tromesečnim izveštajem o praćenju rada javnih i javnokomunalnih preduzeća kroz analizu rada i mišljenja za prva tri meseca ove godine. Treba istići i tekako kvalitetan rad vodovoda, komunalaca i javnog preduzeća Dom, koji su poslovali pozitivno u prvom kvartalu, s tim što je jedna od mana javnog preduzeća Dom mali broj investicija u rekonstrukciju lokala, koji predstavljaju bitan izvor prihoda za ovo preduzeće. Javno preduzeće Toplana je poslovalo sa gubitkom koji je i očekivan za ovaj period, ali je taj gubitak znatno manji od predviđenog, a predviđeni gubitak je bio čak 96,6 miliona i on je čak, da kažem, tri puta manji. Javno komunalno preduzeće Grdelica i autobuska stanica poslovale su negativno i sa gubitkom u ovom kvartalu, ali očekujemo poboljšanje, pogotovo kod javnog komunalnog preduzeća Grdelica u narednom kvartalu. Javno preduzeće Pijaca je u navedenom periodu poslovalo sa gubitkom od 17,7 miliona dinara, koje će preći u pozitivu u letnjim periodima, to jest u narednim kvartalima, dok dugovanja iz prethodnih perioda se polako smanjuju i trenutno one iznose 45 789 000 dinara. Gradski većnici usvojili su predlog odluke o sprovođenju javnog konkursa za imenovanje direktora javnog preduzeća Gradska autobuska stanica Leskovac i dalo saglasnost Upravnog odbora Narodnog pozorišta Leskovac za raspisivanje i sprovođenje javnog konkursa za imenovanje direktora ove ustanove kulture. Usvojen je predlog lokalnog akcijonog plana zapošljavanja grada za period od 2024. do 2026. godine. Za program podrške za sprovođenje poljoprivredne politike i politike ruralnog razvoja za ovu godinu planirano je 103,5 miliona dinara. Većnici su se saglasili sa predlogom odluke o raspisivanju javnog poziva za sufinansiranje mera energetske sanacije porodičnih kuća i stanova na teritoriji grada za ovu godinu, a sprovešće se 10 mera sa 36 miliona dinara. Jedna od najvažnijih tačaka bio je predlog odluke o višegodišnjem finansiranju projekata u ovoj i narednoj godini. Određuju se sledeći projekti za dvogodišnje finansiranje, i to je izgradnja pijace u ulici Kralja Petra I, za koju će u 2024. godini iz budžeta grada izdvojiti iznos od 30 miliona dinara, u 2025. 39 miliona dinara. Izgradnja objekta za kontrolisanje upravljanja ostacima životinskog porekla, za koje će se u 2024. godini finansirati iz budžeta grada, tačnije izdvojiti 36,5 miliona dinara, u 2025. godini 23,5 miliona dinara. Urađenje trotoara na Bulevaru Oslobođenja u Leskovcu, Široka čaršija, kod đaka, Tehnološki fakultet preko puta Trnocentra most, za koje će se u 2024. godini izdvojiti iznos od 15 miliona dinara, u 2025. godini takođe iznos od 15 miliona dinara. Uređenje saobraćajnice u postojećoj regulaciji ulicama Slogine i Sijarinska, u 2024. godini izdvojiti se 15 miliona dinara, isti iznos u 2025. godini. Izgradnja čelične strukture sa led osvetljenjem, u 2024. godini 15 miliona dinara i u 2025. 15 miliona dinara. Izgradnje radova u crkvi Sveta Petka u Rudaru, faza 2, gde će se u 2024. godini izdvojiti iznos od milion dinara, u 2025. iznos od 4 miliona dinara. Izvođenje građevinskih radova na izgradnji ograde i parterno uređenje u dvorištu hrama Sveti Simeon Mirotočevi u Leskovcu, ukupno u 2024. godini izdvojit će se 3 miliona dinara, u 2025. godini 19.403.444 dinara. Izvođenje građevinskih radova na rekonstrukciji i dogradnji objekata vrtića u Bratmilovcu, ukupan iznos 60 miliona dinara, u 2024. godini izdvojit će se 5 miliona dinara, u 2025. godini 55 miliona dinara. Za 675 maturanata iz Vlasotinca iz gradske kase izdvojena je suma od 2,2 miliona dinara.
Na račune roditelja učenika četvrtog i osmog razreda, kao i maturanata srednjih škola, opština Vlasotince uplatit će ovih dana jednokratne novčane iznose za proslavu mature. Rešenja je uručio predsednik opštine Bratislav Petrović. Četvrtaci će dobiti po 3.000 dinara, osmaci 3.500, a srednjoškolci završnih razreda po 4.000 dinara. Za isplatu 675 maturanata iz budžeta je izdvojeno blizu 2,2 miliona dinara. Mali i velike mature su veoma važni događaji u odrastanju dece. Ipak priprema za te dane obično bude i veliki izdatak za porodice. Zato je opština Vlasotince odlučila da podrži roditelje i učenike jednokratnim novčanim iznosom kojim će oni moći da pokriju deo troškova za pripremu i proslavu maturske, odnosno drugarske večeri, rekao je predsednik opštine Bratislav Petrović, koji je podsjetio na sva ulaganja u obrazovne ustanove u prethodnom periodu i najavio nova. Direktor osnovne škole 8. oktobar Svetlana Kocić rekla je da veruje da je ovo početak jedne akcije koja će postati tradicionalna. I maturant Vlasotinačke gimnazije Petar Veljković smatra da je ova podrška vid brige lokalne samouprave za mlade ljude. Ta briga podrazumeva i rekonstrukciju naših škola, nabavku nove opreme, jednokratnu pomoć roditeljima prvaka, poklone uspešnim takmičarima, a sada i novčanu podršku za proslavu mature. Pravo na jednokratne iznose imali su osim učenika vlasotinačkih škola i maturanti čije prebivalište na teritoriji opštine Vlasotince, a koji su završili srednju školu van teritorije ove opštine. Sinoć su u Leskovcu otvoreni 24. letnji festivali. Defileo mažoretkinja u pratnji orkestra Isidora Zećirovića širokom čaršijom počeli su 24. Leskovački letnji festivali u organizaciji turističke organizacije Leskovca. Oni su imali svoj nastup na bini postavljenoj u dvorištu Šop Đokićevog kompleksa, gde će se održavati program do 30. juna. Manifestaciju otvorila direktorka turističke organizacije Dijana Ranđelović i najavila kvalitetne programe za decu, zabavne, kulturne i sportske manifestacije. Program je dovoljno šarolik i zanimljiv da privuče ukuse i najprobirljivijih posetilaca. Zato smo pripremili i predstave za decu i odrasle, koncerte klasične i zabavne, kao i narodne muzike, baletske predstave i nastupe plesnih klubova. Biće održano i pretakmičenje harmonikaša u čast Jakova Mitića,
kao i peto po redu takmičenje mladih saksofonista. Leskovački letnji festivali, koje večeras otvaramo 24. put, bit će ispunjeni kvalitetnim programima za decu, zabavnim, kulturnim i sportskim manifestacijama, što se željom da se od dešavanja u etnokompleksu Šop Đokić pamte do narednog leta. Program je dovoljno šarolik i zanimljiv da privuče ukuse i najprimirljivijih posetioca. Zato smo vam pripremili predstave za decu i odrasle, koncerte klasične, zabavne i narodne muzike, baletske predstave i nastupe plesnih klubova. Na sceni festivala je predtakmičenje harmonikaša u čast vrhunskog umetnika Jakova Mitića i peto po redu takmičenje mladih saksofonista. Posebno ističemo Vidovdansko veče koje se održava u porti Saborne crkve, urnebesnu komediju Ja o meni sa Minom Lazarević i Srđanom Ivanovićem, predstavu za decu Ikarov let baletskog studija Ars Longa. U ostalom, uverit ćete se ako budete sa nama i narednih dana. Veče je završeno nastupom kulturno-umetničkog društva Lemind. U nedelju preventivni pregledi za decu i odrasle bez zakazivanja. Sutra će biti organizovani preventivni pregledi u periodu od 8 do 17 sati koje će vršiti lekari opšte bolnice Leskovac iz Doma zdravlja u organizaciji Ministarstva zdravlja. Građani će moći bez zakazivanja, bez zdravstvenog osiguranja i bez uputa da obave dermatološki pregled mladeža, ultrazvuk stomaka, izmere krvni pritisak, urade tumor Marhigere i ostale preglede. Organizuju se i preventivni sistematski pregledi za decu i to u zgradi službe rehabilitacije na spratu soba broj 234, gde će pedijatri iz dečijeg dispanzera Doma zdravlja Leskovac pregledati decu shodno potrebi, dalje upućivati na specijalističke preglede i to oftalmološke, dermatološke i ORL preglede. Zakazivanje nije potrebno, već je dovoljno samo da građani dođu do zdravstvene ustanove od 8 do 7. 17 sati. Isti pregledi bit će održani i u Domu zdravlja u Vlasotincu. Vlasotinački dom zdravlja jedna je od 200 zdravstvenih ustanova u kojima će u nedelju biti nastavljena akcija preventivnih pregleda i ovog puta je akcenat na deci za koju će biti organizovani preventivni sistematski pregledi. Ministarstvo posebno poziva roditelje dece predškolskog i školskog uzrasta da iskoriste priliku i na brz i efikasan način provere zdravlje svoje dece. Od 8 do 17 sati građani će moći bez zdravstvenog osiguranja i zakazivanja da izmere krvni pritisak, urade ultrazvučni pregled abdomena, provere nivo šećera u krvi i kompletnu krvnu sliku u laboratorijama. Ministarstvo zdravlja poziva građane da učestvuju u nedeljnoj akciji, obave preventivne preglede i time pozitivno utiču na svoje zdravlje. Da pogledamo kakvo je stanje na putevima i graničnim prelazima u našoj zemlji danas. Pozdrav iz operativnog centra Automoto Saveza Srbije. Sredina juna, polako se približavamo početku godišnjeg doba u kojem će temperatura često biti iznad 30. podeljka. Period kada se više putuje na dugim relacijama, kada su kvarovi na vozilu česti, a zbog umora i vožnja postaje naporna i teža. Na vreme prekontrolišite vaše vozilo. Proverite i važnost registarske nalepnice kao i sva potrebna međunarodna dokumenta neophodna za putovanje. Na redu su informacije o radovima koje redovno dobijamo od javnog preduzeća Putevi Srbije. Zbog radova u zoni petlje Beograd usporen je saobraćaj jer se radi na rehabilitaciji vozne i zaustavne trake, a saobraćaj je preusmeren smer Beograd-Žid. Radi se i na zameni saobraćajnih tabli i znakova deonica petlja Beograd-petlja Bubanj Potok u oba smera. U zoni radova saobraćaj se odvija voznom i preticajnom trakom, a do kraja godine izvodit će se radovi na postavljanju optičkih kablova petlja Batajnica, granični prijelaz Horgoš ka Beogradu uz zauzeće zaustavne trake. Do 18. juna zbog radova na delu autoputa između petlje Požarevac i Velika Plana u smeru ka Beogradu saobraćaj se odvija preticajnom trakom.
a danas je zbog radova na izradi habajućeg sloja asfalta saobraćaj obustavljen na deonici Ivanjica-Sjenica u mestu Krstac. Alternativni putni pravac su državni putevi iz pravca Nove Varoši i Novog Pazara, kao i državni put Ivanjica-Duga Poljana preko Prekog brda. Aktuelna je obustava saobraćaja na magistralnom putu Požega-Kosjerić i to u dva termina, od 9.30 do 12 i od 13 do 15.30. A prema poslednjim podacima koje smo dobili od Uprave granične policije, na putničkim terminalima na izlazu iz zemlje, na prelazu Preševo i Gradina moguće su duža zadržavanja tokom dana. Trenutno se na prelazu Preševo putnička vozila na izlazu zadržavaju od 30 do 60 minuta, a na ostalim prelazima zadržavanja nisu duža od 30 minuta. A podsjećamo da je vreme zadržavanja u danima vikenda promenjivo i da je uvek potrebno računati na vreme koje se provodi na terminalima kod naših suseda. I na kraju podsjećamo da na našem sajtu amss.org.rs u najnovijem izdanju digitalnog magazina Automotorevija namenjenog svim vozačima možete besplatno pročitati veliki broj zanimljivih, interesantnih i korisnih tekstova. Automoto Savez Srbije vozačima želi srećan put. Sutra pretežno sunčano i toplo vreme, u ponedeljak promenljivo vreme, kažu meteorolozi. Sutra pretežno sunčano i još malo toplije vreme, vetar slab, umeren, severozapadnog pravca. Najniža temperatura od 11 do 19, najviša dnevna od 29 do čak 32 stepena. U ponedeljak na severu Srbije i u Negotinskoj krajini pretežno sunčano i toplo, u ostalim krajevima promenljivo oblačno sa lokalnim pljuskovima i grmljavinom, uključujući i jug Srbije. Najniža temperatura od 13 do 20, najviša dnevna od 29 do 32 stepena. Na kraju vesti još jednom podsjećanje na najbitnije događaje dana. U Leskovcu održana 8. sednica gradskog veća. Za 675 maturanata iz Vlasotinca blizu 2,2 miliona dinara iz budžeta opštine. Sinoć u Leskovcu otvoreni 24. Leskovački letnji festivali. Pratili ste vesti televizije 4S. Hvala na pažnji.